Ove godine Golden Tours je za vas pripremio brojne atraktivne destinacije. Prvomajske praznike provedete u Amsterdamu, Briselu, Firenci, Gardalandu i Pragu. Posebna ponuda u aprilu je putovanje u Kapadokiju s letom iz Sarajeva. Svakako iskoristite posebne ponude i rezervišite ljetovanje u Turskoj po najpovoljnijim cijenama. Golden Tours, agencija s povjerenjem. U emisiji Crno i bijelo između ostalog gledajte. Produžen moratorij za zapošljavanje u federalnim institucijama. Borci ogorčeni oslobađajućom presudom Vojislava Šešelja. U Bratuncu ekshumirani posmrtni ostaci žrtava iz Srebrenice. Kako građani na ulicama Tuzle obilježavaju dan šale. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kada se osjećate slabo, otvorite bolovanje. Royal Superior Jelly brzo podiže imunitet i vraća energiju. Otvorite bolovanje i uživajte u neplaniranom odmoru. Više lijepog uz Royal Jelly. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona objavio je poziv javnim zdravstvenim ustanovama sa područja Tuzlanskog kantona da sudjeluju u realizaciji programa zapošljavanja mladih kadrova u javnim zdravstvenim ustanovama za 2016. godinu. Poziv ostaje otvoren dok svaka javna zdravstvena ustanova ne realizuje upošljavanje ukupnog broja doktora medicine koji je za nju utvrđen navedenim programom, a najdalje do 30.6.2016. godine. Više informacija se može pronaći na portalu rtvslom.ba. Članovi koordinacije boračkih udruženja Tuzlanskog kantona izrazili su nezadovoljstvo prvostepenom oslobađajućom presudom za Vojislava Šešelja. Kažu da je to sramna odluka Haškog suda, a posebno su zabrinuti divljanjem pojedinim ulicama Bratunca i Srebrenice koje se dogodilo jučer nakon izricanja presude. Naglašavaju da takav čin podsjeća na 90. godine, odnosno na sam početak rata u Bosni i Hercegovini. No spremni su, kažu, ovaj put zaštititi svoj narod. Ono što sam vidio od Bratunca do Tegara, to sam samo gledao 1991. na 1992. godinu. Što mogu kazati? Pozivam državu, vlast u Bosni i Hercegovini da zaštiti onaj napećeni narod, one građane koji se vratili tamo na to područje, da i zaštiti od tih provokacija i od tih uvreda koje dolaze od strane četnika. Ovako Hasanović opisuje situaciju nakon prvostepene oslobađajuće presude Vojislavu Šešelju, odnosno paradiranje pojedinaca ulicama Bratunca i Srebrenice, zbog čega su posebno zabrinuti povratnici. Članovi koordinacije boračkih udruženja Tuzlanskog kantona nezadovoljni su presudom Šešelju i samim Haškim sudom, znajući kakva su zlodjela od 1992. do 1995. godine učinjena nad bošnjačkim stanovništvom. Nemaju više povjerenja u međunarodnu zajednicu, ali ni u domaće vlasti. Ovo što se dešavalo, dakle, juče u istočnom Sarajevu, u Srebrenici, to je poruka našim ljudima da će, dakle, otvoreno im prijete, otvoreno kada je pozivao da će i ponovo klat, rušiti, ubijati. Te majke tamo koje se vratile, da to ponovo slušaju, oni su to jednom proživili tu Golgotu. Ovim pozivamo, dakle, državne organe, SIP-u. Poslali su poruku da neće dozvoliti vrijeđanje i prijetnje povratnika u manji BH entitet. Mora se spriješiti da se ne dogodi ono što se dogodilo 1992. godine. Evropskoj uniji, ne vjerujem međunarodnoj zajednici, ne vjerujem nikome izvana, a iz razloga što smo proživili svu onu Golgotu. Danas nam se dešavaju stvari, one sve koje se dešavale 1991. i 2. Volio bi da ponovo imamo preskonferenciju u civilu, ali mislim da se nama ovdje zlo piše. Mi se pitamo zaista gdje je sad Mektić, gdje su sad Salihović, Goran, gdje su ti ljudi koji trebaju to procesuirati, koji trebaju to kažnjavati, gdje su oni, ne oglašavaju se ništa, međutim, kad bilo gdje se šta dogodi sa bošnjačke strane, kaže, evo, to je nacionalizam.
Mi kao predstavnici boračkih organizacija, kao što smo znali da branimo našu zemlju od agresora i četnika i raznorazne bande iz Srbije, Crne Gore, mislim da ćemo pružiti svaku podršku pomoći našim iskrenim povratnicima u Podrinje. Mora se rati mnogo više kako se ne bi ponovo dogodio rat, kažu u ovim organizacijama. Ukoliko vlast adekvatno ne odgovori na ovakve slučajeve, iz koordinacije boračkih udruženja naglašavaju da će se znati organizovati i zaštititi svoj narod. Na lokalitetu mjesta Kameničko brdo i Šiljković i općina Bratunac završen je proces ekshumacije i pronađeni su posmrtni ostaci ljudskog porijekla. Glasnogovornica Instituta za traženje nestalih osoba Leila Čengić potvrdila nam je da su pronađene tri žrtve za koje se pretpostavlja da su stradale tokom genocida u Srebrenici. 4. aprila 1992. godine Skupština opštine Tuzla donijela je odluku o organizaciji pružanja otpora neprijatelju i tog datuma po svim mjesnim zajednicama formirana je rezervna policija. Tada su Tuzlaci pokazali jedinstvo koje će kasnije pokazati neprijatelju koji je to htio urušiti. U nedjelju će svečanom akademijom u Bosanskom kulturnom centru Tuzla biti obilježen ovaj značajan datum. Početkom rata u Bosni i Hercegovini, Skupština opštine Tuzla 4. aprila 1992. godine donijela je odluku o organizaciji pružanja otpora neprijatelju i tog datuma po svim mjesnim zajednicama formirana je rezervna policija. Jugoslovenska narodna armija do tada je razoružala stanovništvo Tuzli, a policija je imala 638 članova. Nakon formiranja rezervnih stanica, već 5. aprila policija je brojala više od 2000 ljudi koji će braniti Tuzlu i Bosnu i Hercegovinu. I ovdje je pokazano jedinstvo tuzlanskog stanovništva. Ovdje nije dozvoljeno, zahvaljujući to je 74. aprila i tom konceptu, da niko ne bude ugrožen zbog vjere nacije, da niko ne bude etnički čišćen, silovan, klat, pljačkan. Ovdje je bilo negdje oko 23 ubistva u ratu. Sva 23 su otkrivena i od nadležnih sudova osuđena. Dakle, na ovom primjeru pokazano je jedinstvo vlasti i naroda u tom trenutku, što je bilo od izuzetne važnosti za događaje koji će uslijediti, kaže Bajrić. U naredna dva mjeseca broj članova će rasti, a nakon toga će prelaziti u određene odbrambene jedinice. Ono će rapidno rast 25. maja, imat ćemo 4.500 ljudi. I od to 4.500 ljudi 25. maja kad se vrši transformacija stanice javne bezbjednosti, 3.000 njih odlazi u teritorijalnu odbranu, u prvu tuzlansku brigadu, u drugu tuzlansku brigadu, a MUP ostaje, odnosno stanica javne bezbjednosti, sa 1.500 ljudi da jamči funkcionisanje i vladavinu zakona na ovim prostorima. Za sve pripadnike tadašnje policije u Bosanskom kulturnom centru Tuzla bit će održana svečana akademija kako bi se obilježio ovaj značajan datum u historiji Tuzli. U nedjelju imamo akademiju koja počinje u 11 sati u BKC-u. Poslije toga imamo priznanja koja dodjeljuje kantonalni odbor i naša opštinska organizacija. Svim zaslužnim članovima, firmama i ostalim. Danas se malo govori o ovom datumu, a kako kažu naši sagovornici, bitno je govoriti i prenositi mlađima kako bi znali da je tadašnje jedinstvo svih građana doprinijelo samoj odbrani grada. Danas je u Tuzli na radost mališana i djece počeo prvi dan obaveznog programa predškolskog odgoja i obrazovanja djece pred polazak u školu. Zakonom o predškolskom odgoju i obrazovanju Tuzlanskog kantona predviđa se da svako dijete u godini prije polaska u školu pohađa obavezno predškolsko obrazovanje. Ove godine treća generacija mališana pohađat će ovaj program. Na 24 lokacije na području grada Tuzla danas 628 šestogodišnjaka prvi put ulazi u obrazovni sistem kroz obavezan vid predškolskog odgoja. Riječ je o djeci koja su upisana u školsku 2016-2017. godinu i koja po zakonu prije škole mora imati obaveznih 150 sati provedenih u nekoj od odgojnih ustanova, a do sada nisu pohađali vrtiće. Jedan od vrtića je i Pčelica, koja u sklopu javne ustanove Naše dijete Tuzla organizuje ovaj vid nastave. Realizacija će trajati 2,5 mjeseca, zatim posle te realizacije slijedi podjela pedagoških kartona koje će naši odgajatelji i pedagozi popuniti za svako od djece.
Roditelji su danas u vrtiće doveli svoju djecu, gdje su se upoznali sa odgajateljima. S djecom će raditi profesori predškolskog odgoja, a osim u vrtiću Pčelica 3 sata dnevno, nastava će se odvijati i u vrtićima Jelenko i Kolibri. Danas mi je rođendan, imam 6 godina i drago mi je što sam došao u školu. Volim ovdje u školi raditi sve što ostala djeca rade, i pjesmice, i crtanje, i pisanje, i učenje. Sve to ja volim. I drago mi je zaista što će se družiti. Baš zbog toga što će se pripremiti za školu, edukovanje i druženje sa djecom, da se privikava na školu. Pored vrtića, djeca će predškolsku nastavu pohađati i u 21. osnovnoj školi, a najčešće je riječ o školama u koje će na jesen i krenuti na nastavu, zbog čega je proces socijalizacije zagarantovan. Mališani i roditelji, neka su vam sretni prvi dani organiziranog školovanja, vas samih, odnosno vaše djece. U internoj klinici Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla danas su otvorena renovirana odjeljenja za kardiologiju, čiju su obnovu finansirali društveno odgovorni privrednici iz Bosne i Hercegovine, kao i poznate BH farmaceutske kompanije. Sredstva su osigurali privrednici iz Bosne i Hercegovine te prijateljski centri iz Austrije i Njemačke. Broj pacijenata oboljelih od kardiovaskularnih bolesti sve je veći. Čak 54% je smrtnost oboljelih od kardiovaskularnih oboljenja, a Bosna i Hercegovina je vodeća zemlja u Europi. Oni koji se liječe u internoj klinici i odjeljenju za kardiovaskularne bolesti iziskuju kontinuiranu zdravstvenu skrb. Stoga će nova oprema, novi kabineti, adekvatno uređene bolesničke sobe, za što su sredstva obezbijedili donatori iz Bosne i Hercegovine i inozemstva, zasigurno doprinijeti pružanju što bolje zdravstvene njege pacijentima. U bolesničkoj sobi imaju nov krevet, nove dušeke, novu posteljinu. Svaka bolesnička soba vam je opremljena televizorom i sanitarnim čvorom, a kabineti jednom potpuno novom opremom, jednim potpuno novim svakako i kancelarijskim namještajem. Osim vidno uređenih zidova, novih bolesničkih kreveta, odjeljenje za kardiologiju sada imaju potpuno renovirano odjeljenje za ergometriju, ultrazvuk i holter. Renovirana je i specijalističko-konsultativna ambulanta klinike za interne bolesti. Ništa od ovoga ne bi bilo moguće, navodi profesorica Kušljugić, da nije bilo dobronamirnih privrednika iz Bosne i Hercegovine, društveno odgovornih bosansko-hercegovačkih farmaceutskih kompanija, ali i donatora iz Njemačke i Austrije. Sve više pacijenata koji boluju od kardiovaskularne bolesti, dakle pacijenata koji će biti korisnici ovog odjela, i to je jedan od razloga zbog čega smo krenuli u ovu priču. Mi idemo za onim što smo započeli da radimo još prije godinu i pol, dvije dana, to je da stvaramo i pravimo bolje uslove za naše pacijente, a isto tako i za naše uposlenike. Univerzitetski klinički centar Tuzla u ovoj godini korača smjelo. Iako je nekada više milionski dug smanjen na 150.000 konvertibilnih maraka, kvalitet zdravstvenih usluga nije osjetio bilo kakve restrikcije i umanjenja. Ambiciozni planovi trebali bi biti realizirani i u narednom periodu. U toku je nabavka aparata, i to ogromne količine aparata koji će itekako modernizovati i opremiti naše klinike, kako hirušku, internu i ostale spram njenih potreba. Imamo u planu, već je projekat koji je odobren, utopljavanja pedijatrijske klinike i izgradnja urgentnog centra. Zahvaljujući naporima menadžmenta, uposlenika, ali i dobrom poslovnom ambijentu, stvoreni su uslovi da Univerzitetski klinički centar Tuzla, interna klinika i pripadajuća odjeljenja stoje rame uz rame s vodećim kliničkim centrima kako u Bosni i Hercegovini, tako i zemljama regiona. Bosna Lijek i SOS Dječja sela Bosne i Hercegovine su 14. put zaredom potpisali ugovor o donaciji u vrijednosti od 32.000 konvertibilnih maraka, kojim se osiguravaju sredstva za pokriće godišnjih troškova SOS porodice Mame Fikrete. Nedim Uzunović, direktor Bosna Lijeka, i Amir Omanović, nacionalni direktor SOS Dječjih sela Bosne i Hercegovine, su potpisali ugovor o donaciji koji podrazumijeva pokriće godišnjih troškova hrane, odjeće, obuće, školskog prije ribora, higijenskih proizvoda, van nastavnih aktivnosti i izleta za 6 dječaka koji odrastaju u ovoj SOS porodici. Širom svijeta 1. aprila ljudi zbijaju šale, smiju se od srca ili pak kiselasto, zavisno od toga da li je šala upućena na vaš ili tuđi račun. Mnogi sa dosta opreza drže se po strani da ne bi bili nasamareni.
Humor nam pomaže da lakše prebrodimo neku neprijatnu situaciju, a kada se našalimo na sopstveni račun, stručnjaci tvrde da pomažemo i sebi i drugima i zato je u narodu i nastao izraz smijeh je najbolji lijek. U povodu Međunarodnog dana šale izašli smo na gradske ulice i naše sugrađane upitali smo kako se šale i da li su bili nasamareni ovog 1. aprila. Mi skoro svaki dan šalimo, volim smijeh, volim šalu, ali danas nije valjda vjerovatno s vremenom, kako dolazi vrijeme, svi su nešto ozbiljni, teško vrijeme, tako da se i ne šali ljudi više, valjda to postalo stari fazon. Volim se šaliti, ali me danas niko nije uspio. Jedino ako je ovo šala, ako nije prava kamera. Spontano volim da se našalim. Zavisi kako ustanem, ako sam raspoložna, volim da se šalim, ako nisam, eto. Pa da, jes profesorca. Profesorca nas je nasala. Samo profesorca. Rekao je da nemamo zadnjeg časa, a imali smo ga. Volim se šaliti, sad sam tek skonto da je zapravo 1. april danas. Nisam imao priliku da se našalim, nisam ni znao sad sam skonto dok sam me pitao da se radi o 1. aprilu. Znači nije mi se ništa posebno desilo danas da me podsjeti na taj dan. Mnoga su tumačenja kako je nastao 1. april svjetski dan šale, a za ovaj jedinstveni dan u godini smatra se da je nastao u srednjem vijeku i da se obilježavao kao dan luda. Vremenom i u zavisnosti od geografskog područja mijenjali su se običaji, a od davnih vremena do danas, barem kod nas, ostala je prepoznatljiva riječ april ili li. Ipak stručnjaci su složni, bez obzira da li je 1. april ili neki drugi dan, smijeh je uvijek dobrodošao. Bosanci i Hercegovci to najbolje znaju jer nije rijetko za nas iz zemalja regiona, ali i stanovnici nekih drugih zemalja označavaju kao prave humoriste ili možda samo živimo u zemlji paradoksalnog humora. Kako god bilo, neka vam osmijeh krasi lice i do narednog April ili Lija. I bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. A u 19:30 preporučujemo da pogledate emisiju Sport Plus. Ekskluzivno sa treninga fudbalera Slobode u Međugorju, samo na televiziji Slon. Naime, ekipa televizije Slon, odnosno naši Dino Durmić i Alen Hajdarević, jedini su dobili dozvolu da prisustvuju treningu crveno-crnih pred sutrašnji meč. Podsjećamo, fudbaleri Slobode protiv Veleža u Mostaru igraju sutra u 16:30 uz prenos na talasima Slon Radija. Ostanite uz naš program. Doviđenja.